kada bih znao da je ovo moj zadnji Ramazan, sigurno bi sve obavezne namaze, farz namaze obavljao u džamiji. Jer je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, namaz u džematu je bolji od namaza pojedinca 27 puta. Onaj koji hoće da iskoristi svoj Ramazan na najbolji mogući način, da se okoristi od njega mnogo, da u njemu stekne mnogo sevapa, neka svaki obavezni namaz obavlja u džamiji. Pa umjesto 150 sevapa imaće 4050 sevapa. Umjesto da klanjaš kod svoje kuće, svaki taj namaz klanjaj u džamiji, pa ćeš imati mnogo puta više. Kada bih znao da je ovo moj zadnji Ramazan, klanjao bih svaki namaz u džamiji, u džematu, i to u prvom safu. I to u prvom safu. Ne bi dozvolio da se prvi saf popuni bez mene. Jer je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da ljudi znaju koliku vrijednost ima ezan, učenje ezana i prvi saf, pa ne budu nikako mogli odrediti ko će stati u prvi saf, bacali bi kocku. I bilo bi dozvoljeno da bacaju kocku radi toga. Da znaju koliko je vrijedno stati u prvi saf. Kada bih znao da je ovo moj zadnji Ramazan, u svom namazu bi tokom Ramazana bio maksimalno skrušen. Razmišljao bih samo o svome namazu, o svom tom zadnjem Ramazanu. Ne bi mi misli letjele ovamo i tamo. Ne bi kljucao poput gavrana na seždi, već bi se zadržavao na seždi i dovio Allahu subhanahu wa ta'ala dugo. Ljutio bi se kada bi brzo klanjali drugi za kojima ja klanjam. Bunio bi se, tražio bi. Hoću da uživam u svome namazu, treba mi. Ovo je moj zadnji Ramazan, neću više imati priliku, ti možda hoćeš, ja neću. Zasigurno bi uživali u svojim namazima kada bi ovo bio naš zadnji Ramazan, a možda i jeste. Osjetili bi, kao što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam osjetio i govorio, وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ i slas moga oka jeste u namazu, moj rahatluk jeste u namazu. Svoj susret sa gospodarom Allahom dželle vala u namazu doživljavao bi kao svoj sutrašnji susret s njim na sudnjem danu. Allahu dželle vala bi dovio, tražio oprosta na seždi, priželjkujući da im sutra mi Allah dželle vala kada izađem pred njega kaže idi robe, oprošteno ti. Nema sumnje da bismo iščekivali željno svaki vakat, gledali u vaktiju, gledali na sahat, kada će. Išli bismo prije ezana u džamiju, ne bismo bili poput nepokornih sluga, kada se pozovu onda dolaze, već bismo odlazili prije svome gospodaru. Zašto naš namaz nije ovakav sada? Je li neko siguran da će doživjeti sutra? Zašto se više radujemo susretu sa svojom suprugom, sa svojom djecom, sa svojim roditeljima, sa svojim prijateljima, nego sa svojim gospodarem u namazu? A sve nam ovisi od Allaha dželle vala, ne možemo ni koliko je treptaj oka bez njega. Zašto se ne radujemo svakom narednom namazu kao što se radujemo svakoj dobroj prilici da brzo i lahko zaradimo? Zašto strahujemo više ako imamo novca kod kuće, trebamo nešto da kupimo, pa sakupljamo. Hoće li nam neko obiti kuću kad nismo kod kuće ili ne? Hoće li nam neko ukrasti taj novac? A svakodnevno, stalno, na svakom namazu krademo od svoga namaza. Dokle više? Ela inne silate Allahi l'galije, ela inne silate Allahi l'đenne. Allahova roba je skupa. Allahova roba je skupa, džennet je skup. Treba naučiti trgovati sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Tako ne može. Zašto se toliko radujemo kupovini stana, kupovini kuće ili izgradnji kuće, a ne žurimo i žudimo da ustrajavamo u klanjanju 12 rekata svakog dana na file? Ja Rab, pa dokle više? Kada bih znao da je ovo moj zadnji Ramazan, mnogo bi učio dovu svome gospodaru, naročito na seđdi. Pazi, od samog tekbira bih slavio, veličao Allaha subhanahu wa ta'ala, učio Fatihu, zahvaljivao se njome svome gospodaru,
učio ostalo iz Kur'ana, na ruku slavio, veličao svoga gospodara, iskoristio sve situacije samo da mu se na seždi otvorim. Samo da mu na seždi iznesem svoju potrebu. Ne bih ispuštao iz vida riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, na seždi je rob najbliži svome gospodaru, pa požurite sa dovama. Povećajte svoje dove, jer si tada najbliži svome gospodaru. Dakle, kada bih znao da je ovo moj zadnji Ramazan, sve namaze obavezne bi obavljao u džamiji, u džamatu sa braćom muslimanima, obavljao bi stojeći u prvom safu, ne bi gledao ni u čiji potiljak, jedino u imamov. Odlazio bi prije ezana, skrušeno bi obavljao namaz, razmišljao bi onome što učim ili imam uči, ne bi razmišljao ni o čemu drugom, želio bih da sa svojim namazom izađem s potpunim namazom, kada predam selam, da mi je potpuni namaz primljen, 4050, potreban sam, ističe vrijeme, primit će se Bajram, primit će se moja smrt. Ako je ovo ovako, a jeste, braćo, šta je sa onima koji nikako ne klanjaju? Šta je sa onima koji nikako ne klanjaju i ne obavljaju namaz ili olahko propuštaju namaze? Allah im se smilovao kao i nama. Neka požure s pokajanjem Allahu dželle vala. Neka ne gledaju u većinu i neka ne slušaju pojedince, farz je radit, ne mora se svaki vakat klanjati. Neka slušaju svoga gospodara, Allaha dželle vala, kada kaže u svojoj plemenitoj knjizi, prenoseći razgovor između džahnemlija i meleka ili dženetlija, kada budu upitani, ma selekakum fi sakar, šta vas je dovelo u sekar? Allah govori o tome u suri Al-Mudaththir, vratite se. Allah govori o tome da će džahnemlije, stanovnici vatre džahennema biti upitani, šta vas je dovelo? Koji razlog? Zbog čega ste u džahennemu? Prvi odgovor, lem neku minel musallin, nismo bili od klanjača. Nismo bili od klanjača, dakle možda su i nisu redovno klanjali, nismo bili od klanjača. Ne slušaj većinu, ne gledaj u većinu, slušaj šta kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, između nevjerstva i vjere čovjekove jeste ostavljanje namaza. Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma iz zlatne najbolje generacije, jedan od posebnih ashaba, onaj koji mnogo prenosi hadisa, od šesterice ashaba koji mnogo prenose hadisa, bio je upitan u vaše vrijeme, za vrijeme Allahovog poslanika alejhi sallam, šta je pravilo razliku između nevjerstva i vjere? Rekao je namaz. Rekao je namaz. Možda je ovo zadnji mjesec takvim ljudima koji ne obavljaju namaz, neka se pokaju svome gospodaru.